I poštovani gledatelji, i poštovani gledatelji Zenge TV-a, dobrodošli u drugo kolo božićnog uličnog turnira i švedske meče između Švedske i Španije. Prvi dan drugog kola Švedska je izgubila od dobro Holandiju, najveće iznenađenje prijedila. Španija je pobjedila našu reprezentaciju sa 1-0. Sad Španci pobjede, već će imati gotovu vizu za nastavak turnira. Švedima su posljednji kol. Pokušaj Španije, ali je blokirano. Samo nigde. Žuti karton, ovdje su ja iz Bjelorusije. Sad je počeo. Hercegovina
Ako mi pobjedimo Holandiju, mi smo... Ako mi pobjedimo, evo onda je Holandija će boriti sa Švedskom za prvo za mjesto, za peto mjesto, ne znam se pa. Mi moramo biti treći. Igra sa Kazahstanom. Ja ona tamo grupi je Njemačka i Portugal, sve je Rijeka, oni će oni Rijeka danas. Švab igra sa Portugalom, sa Kazahstanom, njom se da Švab igra sa Andorom, a Portugal sa Kazahstanom. Da je tu jedino malo kvalitetnija kao što je bilo Kazahstan, Austrija tu bilo dobro. I ovaj nije da, Švedska se vraća, kako je bilo sa Španjske. Sad opet odgovaram, sad je Švedska sad. Si, Švedska. Blizu. Da Španci dođu do 2-1, opet u prednosti, dobro. Rasun da je prepuno. Po jako hladnom vremenu sam vidio u Švedskoj. Švedska je hladna država i zato je... Kraj, 1-1. Španija i Holand i Švedska nije sve po 4 gola. I hvala što se gledalo duel, vidit ćemo se u duelu Holandije i Bosne i Hercegovine. Ćao!